nezavisno, profesionalno i efikasno pravosuđe bilo je cilj reforme započete prije malo manje od 20 godina. Ova je reforma zamišljena kao početak ozbiljnog i dugotrajnog procesa uređenja Bosne i Hercegovine kao moderne i funkcionalne demokratske države. Opće je poznato da upravo nezavisno pravosuđe koje garantuje građaninu jednakost pred zakonom, a društvu u cjelini da svi oni koji krše zakonske norme budu pronađeni i procesuirani, predstavlja temelj demokracije, ali i države u cjelini. Reforma koja je podrazumijevala ukidanje istražnih sudija, reorganizaciju i modernizaciju sudova, ali i drastično povećanje primanja sudija i tužilaca, ovih se dana pretvorila u svoju suprotnost. Sudije i tužioci jesu odlično plaćeni, ali to nije rezultiralo njihovom nepotkupljivošću. Mnogo ih je optuženo da su uzimali mito za manje presude, odustajanje od istraga i sl. Primjer akcije Gibraltar najsvježiji je dokaz stanja u pravosuđu u Bosni i Hercegovini. Zakonom su tužiocima date ogromne ovlasti, a upravo ova akcija dokaze najmanje dvije sistemske greške. Prvo, dio tužilaca umjesto dosljedne provedbe zakona i otkrivanja i procesuiranja odgovornih svoju poziciju koristi da prikrije i pokrije kriminal. Drugi, jednako veliki problem je što Bosna i Hercegovina jednostavno nema dovoljno kvalitetnih kadrova koji bi sjeli u tužilačke fotelje i uhvatili se u koštac s procesuiranjem ratnih zločina, organiziranog kriminala i korupcije. Dugoročno, upravo su sve mane i slabosti u pravosudnom sistemu ključni razlog za strah od urušavanja kompletnog sistema. Ako tužioci, poput državne tužiteljice Dragice Glušac, danas kažu kako imaju čvrste dokaze protiv uhapšenih u akciji Gibraltar, i to ne samo za pritvor, nego i za pravosnažnu presudu, a svi oni već dan poslije budu pušteni na slobodu, a onda se moramo zapitati da li se radi o nesposobnosti ili namjeri da se umjesto procesuiranja odgovorni zaštite. Opće je prihvaćena norma da se jednoj osobi dva puta ne može suditi za isto krivično djelo. Ako tužiteljica ima jasan trag novca od HT Mostar preko offshore kompanija do uhapšenih, a njeni argumenti za pritvor budu ismijani od strane suda, onda pitanje hapšenja radi zaštite, a ne procesuiranja, ne smije ostati neodgovoreno. Indikativno je da tužiteljica koja vodi istragu u slučaju Neven Kulenović i drugi bude i sudionik sastanka na kom nekadašnji direktor Uprave za indirektno oporezivanje Kemal Čaušević te nekadašnja pravobraniteljica, a danas državna sutkinja pod istragom, blago rečeno dogovaraju nezakonite radnje u poslovanju Uprave za indirektno oporezivanje. Tužilaštvo u oba slučaja tvrdi da se radi o nezakonitostima kojima je država oštećena za desetine miliona maraka. U oba slučaja akteri su sami uposlenici tužilaštva, ali i suda. Vratimo li se na početak, sasvim je jasno da je reforma pravosuđa propala, jer umjesto jednakosti svih pred zakonom imamo klasičnu zloupotrebu pravosuđa. Ovo su samo najsvježiji primjeri nužnosti u prvom redu, uvođenja sankcija za sudije i tužioce koji zatvaraju oči pred očiglednim kriminalom, a potom i korijenite reforme koja će spriječiti da potkupljive, neprofesionalne i pozivu sudije i tužioca nedorasle osobe dobiju priliku da kreiraju ambijent u kom postoje kriminalci koji smiju i oni koji ne smiju biti procesuirani.